Danas u Novom Sadu promenljivo oblačno i nestabilno. Jutarnja temperatura iznosila je 8 stepeni, maksimalna dnevna do 15. Pojačan severoistočni vetar duva brzinom do 7 metara u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen, 1018 milibara. Sutra u našem gradu pretežno sunčano. Jutro će osvanuti uz temperaturu od 4 stepena, tokom dana do 16. Umeren severni vetar duvaće brzinom do 6 metara u sekundi. Vazdušni pritisak je sutra povišen, 1022 milibara. Iz Instituta za ratarstvo i povrtarstvo podsećaju ratare da je pri kraju drugo prihranjivanje pšenice, kao i da je u toku zaštita useva od korova, bolesti i štetočina. Gde se pojavljuju bolesti ili će se sačekati još neki period pa da se i to uradi. Krenula je zaštita od štetočina uljane repice, setva šećerne repe je u toku. Priprema zemljišta, primjerom azotnih đubriva, uzimanje uzoraka za kontrolu plodnosti, odnosno za jedan sadržaj lakog prisutnog azota i priprema zemljišta za setvu narednih useva, suncokreta, soje i kukuruza. U narednih 5 dana u našem gradu očekuje nas stabilnije vreme sa više sunčanih intervala. Samo u četvrtak meteorolozi najavljuju prolazno na oblačenje sa kišom. Jutarnje temperature u ovom periodu kretaće se u intervalu od 3 do 6, dok će maksimalne dnevne biti u postepenom porastu od 15 stepeni u četvrtak do 20, koliko će biti izmereno u petak. Usled očekivanog uticaja biometeoroloških prilika, opreznost se savjetuje kardiovaskularnim bolesnicima i osobama sa respiratornim oboljenjima. Od meteoropatskih reakcija moguće su glavobolja, reumatski bolovi i neraspoloženje.